Prvi dani marta deluju nam kao da nam obećavaju sunčan i topao mesec. Tako se prema prvim podacima čini da će u ovom mesecu biti dosta kišnih dana, ali kako objašnjavaju u Republičkom hidrometeorološkom zavodu, to ne znači da će padavine biti obilne. Očekuje se da će tokom većeg dela marta biti uslova za padavine, ali ukupna količina padavina neće biti velika. Ovako toplo vreme možemo da očekujemo ponovo tek krajem meseca. Generalno, u martu će temperature biti iznad višegodišnjeg prosjeka, ali svakako neće biti toplo kao prva dva dana u martu. Već od utorka, u popodnevnim satima, na severozapadu, jugozapadu i zapadu očekuje se naoblačenje sa kišom, a od večeri takvo vreme bit će i u ostatku Srbije. U toku noći na visokim planinama očekuje se sneg, a na severozapadu zemlje se očekuju udari vetra veći od 17 metara u sekundi, koji potencijalno mogu biti opasni. U sredu će biti oblačno i osetno hladnije, mestimično sa kišom, na planinama sa snegom. Od četvrtka se očekuje razvedravanje i najviše dnevne temperature od 7 do 11 stepeni. Sljedeće nedelje također nas očekuje nestabilno vreme, ali nešto toplije. U posljednjih desetak dana marta u Beogradu se očekuju intenzivnije padavine, a mogući su i pljuskovi sa grmljavinom. U ostatku Srbije se očekuju češće padavine, ali nešto toplije vreme.